najradosnijih praznika rođenja Isusa Hrista, Sina Božijeg, ne možemo da ne spomenemo koliko je značajan taj događaj za čoveka i za čitavo čovečanstvo. To je ličnost koja je pocepala, odnosno razdelila vreme na stari ili novi vek ili stari zavet i novi zavet. I upravo kroz njega i sa njim Bog Otac je stvarao ovu zemlju da bi on kasnije došao na nju. Bez obzira na religiju i versku pripadnost, i svaki čovjek se zapita zbog čega je potrebno i bilo potrebno da on dođe na ovaj svet. Jednostavan je odgovor, da bi se ispunilo proroštvo, odnosno proročanstvo koje je zapisano pre njegovog dolaska, samog dolaska. Jer kroz njegovo rođenje objestinilo se, odnosno ostvarilo se njegovo vaskrsenje, odnosno pobjeda večnog života nad smrću. A šta je smrt? Smrt je nešto što ne postoji, neko ništavilo, nešto što nema budućnost, odnosno što ima rok trajanja. Taj moment njegovog dolaska, odnosno Hristovog dolaska na svet jeste, u stvari mi ga nazivamo ovaploćenje. Da bi lakše i bolje razumeli tu reč, to je ništa drugo nego zagrljaj Boga i čoveka. Zašto zagrljaj? Zato što ništa u istoriji ne može da nadoknadi pad, odnosno otuđenje čoveka od Boga. A sam Bog nam kroz ceo Stari Zavet pokazuje nam tu svoju savršenost kao savršeni čovek, odnosno savršeni učitelj, savršeni pedagog koji vodi ljude iz tame u svetlost, odnosno iz nepoznanja u saznanje, odnosno poznanje dobra. Bilo je pokušaj ranije za spasenje preko Avrama, Isaka, raznih patrijaraha, proroka i careva. Međutim, pošto nije bilo pomaka u čovečanstvu, Bog Otac šalje Sina svoga kroz presvetu Bogorodicu da bi pokazao svoju savršenu ličnost, da bi se pokazao kao savršen Bog, savršeni čovek i ujedno i savršeni učitelj. I u tome mi vidimo smisao našeg postojanja, a to je jeste oboženje. I kroz njegovo evanđelje mi možemo naš život nekako da shvatimo, kroz savremeni život da shvatimo to da jeste u stvari čovjek stvoren ne za smrt, već za večno postojanje i večan život.